Marko Blagojević, ministar za javna ulaganja, sa gradonačelnikom Leskovca Goranom Cvetanovićem obišao je opštu bolnicu, gde su aktuelni radovi na rekonstrukciji levog krila ove zdravstvene ustanove. U protekloj 2022. godini na području Jablaničkog okruga inspekcija rada obavila ukupno 1150 kontrola u oblasti radnih odnosa. U radu na crno zatečeno 57 radnika. Od 1. januara roditeljski dodatak za rođenje prvog deteta iznosi oko 345.000 dinara, što je za skoro 24.000 više u odnosu na 2021. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite još jedno izdanje informativne emisije Panorama televizije Leskovac. Ja sam Anita Mašković. Marko Blagojević, ministar za javna ulaganja, sa gradonačelnikom Leskovca Goranom Cvetanovićem obišao je opštu bolnicu, gde su aktuelni radovi na rekonstrukciji levog krila ove zdravstvene ustanove. Od strane ministra stiglo je obećanje da će radovi biti završeni u roku, odnosno u periodu od 2 godine. On je ovom prilikom najavio i da se u toku ove godine očekuje početak radova na rekonstrukciji dečijeg dispanzera u gradu na Veternici, kao i osnovne škole Aca Sinadinović u Predejanu. Aktuelni radovi na rekonstrukciji opšte bolnice najveći su poslovi ovog tipa od samog osnivanja ove zdravstvene ustanove, to jest u poslednjih 50 godina. Kako je ranije rečeno, trajaće 2 godine i obuhvatit će površinu od 30.000 kvadratnih metara. Zadatak svih je da se radovi odvijaju bez kašnjenja. Jako kratko vreme ovde je već urađen jako veliki posao, videli ste i sami kako to sad izgleda. Tu su i neke metode kontrole koje su zakonom propisane, kao što je, na primer, imenovanje stručnog nadzora, što je urađeno, za što je sam grad Leskovac opredelio sredstva, uz to što su bila opredeljena sredstva i za izradu projektno-tehničke dokumentacije. Po završetku rekonstrukcije, rad u opštoj bolnici Leskovac odvijaće se po visokim standardima, u znatno boljim uslovima. Sada će sve sobe, apsolutno sve sobe, biti dvokrevetne, sa kupatilom i sa televizorom. Načelnik odeljenja imaće svoju sobu, dežurni lekar jednu sobu i svi lekari i svi medicinske sestre po jednu sobu. Znači, komoditet zdravstvenih radnika će biti slabiji, ali zato komfor pacijenata će biti najviši mogući nivo. Iz razliku od 11 VIP sobe koje su bile pre 10 godina pravilne, sad će sve sobe biti VIP. Kada je reč o odeljenju za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju, za čiju rekonstrukciju je urađen poseban projekat vrednosti oko 2 miliona evra, ministar Blagojević kaže da je neizvestan datum početka ove rekonstrukcije, koja će se nesumnjivo dogoditi. U ovoj godini izvestan je početak nekih drugih projekata. U Leskovcu možemo da očekujemo, recimo, kompletnu rekonstrukciju dečijeg dispanzera Doma zdravlja u Leskovcu. To je prvi naredni projekat koji zajedno sa gradom Leskovcem planiramo da počnemo da realizujemo. Ja se nadam relativno brzo, svakako ove godine. I škola u Predejanu. Škola u Predejanu ima takođe u planu i taj projekat spreman. U zavisnosti od raspoloživosti finansijskih sredstava ćemo se upustiti zajedno sa gradom Leskovcem u realizaciju tog projekta. Inače, kako je objasnio Blagojević, samo za projekte u zdravstvu iz kase Ministarstva za javno ulaganje u 2023. biće izdvojeno 100 miliona evra, što je 60% od ukupnog budžeta. U toku su radovi i na bolnicama u Vranju i Prokuplju, a direktor opšte bolnice Leskovac Nebojša Dimitrijević navodi da je prvih 20 dana rekonstrukcije prošlo bez većih problema. Jeste su uslovi otežani, jeste da smo nešto malo smanjili operativni program, još uvek nam sale funkcionišu, s tim što smo sad malo se mi trgli, radimo malo ekspeditivnije i brže i spremamo pacijenti, malo ih kraće zadržavamo u bolnicu. Podsjetimo, radove na rekonstrukciji opšte bolnice Leskovac izvodi konzorcijum na čelu sa novosadskom firmom GAT. Njihova ukupna vrednost, kako je ranije više puta istaknuto, iznosi 4,5 milijarde dinara. A pre bolnice, ministar Blagojević je obišao radove na izgradnji novog gradskog stadiona u Leskovcu, koji se privode kraju. Sva su očekivanja da će biti potpuno završeni do sredine marta i da će već u aprilu na njemu zaigrati reprezentacija Srbije. Istaknuto je na konferenciji. Ovom prilikom je najavljeno da će u drugoj polovini februara biti završen tender za izgradnju saobraćajnice pored stadiona, za šta je iz budžeta grada Leskovca opredeljeno 50 miliona dinara.
Novi stadion će nositi naziv Dubočica, kao i stoimeni Leskovački fudbalski klub koji ove godine obeležava 100-godišnjicu postojanja. Danas je na ovom gradilištu oko 220 radnika bilo angažovano na izvođenju završnih radova. Narednih dana, čim vremenski uslovi dozvole, bit će postavljena trava kao i ostatak stolica. Prvi stadion u Srbiji je izgrađen po najvišim UEFA standardima na kome će moći da se igraju utakmice međunarodnog karaktera, podstaći će sveukupni razvoj grada na Veternici, ocenio je Marko Blagojević, ministar za javna ulaganja. Ovo nije samo jedino fudbalski stadion. Ovo bi trebalo da bude dom sporta i ne samo Leskovca, nego čitavog regiona, svih opština, lokalnih samouprava koje gravitiraju Leskovcu, jer ovde ima mesta ne samo za fudbal i fudbalere, ovde ima mesta i za druge sportove, ovde ima mesta i za druge sadržaje, tako da se nadam da će zadovoljstvo svih nas, ljudi u Leskovcu, ljudi u regionu, a posledično i nas u Republici, ovaj stadion biti spreman da na njemu prva utakmica bude odigrana tokom aprila meseca. Ovu značajnu investiciju lokalna samouprava će podržati izgradnjom saobraćajnice pored stadiona, kao i realizacijom druge faze projekta Leskovačka pijaca. Mi smo raspisali tender za novu ulicu koja se upravo nalazi između ova dva stadiona. Vrednost je 50 miliona dinara, tako da i grad dodatno ulaže u ambijent oko stadiona. Ove godine, vi znate da smo dobili treću nagradu za urbanistički projekat pijaca, gde je sada smešten komunalac i pijaca, odnosno upošljenici. Radit ćemo i drugu fazu, znači pijace, da to bude najsavremenije pijaca, ako ne u Srbiji, možda i u regionu. Podsjetimo, Leskovac je, pored Loznice i Zaječara, jedan od tri grada u Srbiji u kojima se gradi fudbalski stadion po najvišim UEFA standardima. Vrednost ove investicije je 2,5 milijardi dinara. Sneg koji je pao tokom dana na području grada Leskovca nije izazvao veće probleme u saobraćaju. Iz preduzeća AB Kop iz Vlasotinca, zaduženog za zimsko održavanje puteva, navode da su svi putni pravci prohodni. Njihovi zaposleni su danas iz prvog prešli u drugi stepen angažovanosti, što znači da će večeras i tokom noći umjesto jedne biti dežurne dve ekipe ovog preduzeća. Prema rečima Momirovića, šefa smene u ovom preduzeću, na raspolaganju imaju dovoljne količine soli i rizle. Trenutno na stanju imamo 310 tone soli, što je baš dosta, mogu da kažem, jer je potrebno 400 da imamo, imamo 310. Rizle imamo 800 tone, tako da imamo i više nego što treba. Ljudstvo i mehanizaciju imamo dovoljno, spremni smo da se uhvatimo u koštac sa snegom ako bude bilo potrebno. Prethodnog meseca mehanizacija ovog preduzeća je od 12. do 14. decembra bila u drugom stepenu angažovanja u samom Leskovcu i okolini. 12. 13. i 14. decembra smo bili u drugom stepenu angažovanja kad je pao sneg i bilo je nekoliko intervencija u gradu i u okolnim mestima. Što se bar ja tiče Oruglice, tamo nije bilo intervencije, nije bilo dovoljno snega. I sada nemamo informacije da gore ima snega. Imamo informacije da je sneg padao na ovim drugim rubnim područjima, ali da se topi. Sneg koji je pao tokom dana nije se zadržao na površini, ali je zbog vlažnih kolovoza neophodna dodatna opreznost u saobraćaju, napominje Momirović. U protekloj 2022. godini na području Jablaničkog okruga inspekcija rada obavila je ukupno 1150 kontrola u oblasti radnih odnosa. U radu na crno zatečeno je 57 radnika i to najviše u ugostiteljstvu i građevinarstvu, a zbog ovih i drugih kršenja zakona o radu pokrenuta su 93 prekršajna postupka. U odnosu na 2021. broj kontrola u prošloj godini povećan je za 15%. Također, više je bilo i rešenja o nepravilnostima, kao i pokrenutih prekršenih postupaka. Još uvek imamo rad na crno u našem okrugu i to su najčešće u pitanju dve delatnosti, ugostiteljstvo i građevina.
Najčešće se u ugostiteljstvu radi o probnom radu, znači da poslodavac ne prijavi odmah radno angažovano lice, nego ga prijavi tek kad proba da li zna. Kada je rad na crno u pitanju, naša sagovornica apeluje na radno angažovana lica da reaguju na vreme kod inspekcije rada, odnosno dok su još na poslu. To mogu da učine lično, telefonom, putem maila, na pisarnici ili anonimno, a inspektori će postupiti po svakoj od prijava. Jedan manji deo tih radno angažovanih lica nam se zaista obratio, uglavnom anonimno, da su počeli sa radom, da ih poslodavac nije prijavio, da nemaju ugovor o radu, i to je pravo vreme kada inspekcija rada može da deluje. Opet u većini slučajeva obraćaju nam se tek kada im se završi to radno angažovanje, odnosno kada ne dobiju naknadu zarade za to, i tu u suštini nastaje problem. Iako je najveći broj prekršajnih prijava pokrenut zbog faktičkog ili rada na crno, bilo je i drugih prekršaja iz oblasti radnih odnosa. Drugi deo jeste zbog neisplaćivanja zarade, odnosno nedostavljanja obračuna zarade. Imamo i par prekršajnih prijava koje su pokrenute zbog prekovremenog rada. Kazne za preduzetnike za faktički rad iznose od 300 do 500 hiljada dinara, za druge nepravilnosti od 300 do 800 hiljada dinara. Za pravna lica kazne su u rasponu od 800 hiljada do 2 miliona dinara. Za odgovorno lice u pravnom licu ti iznosi su od 50 do 100 hiljada dinara. Inače, ukupan iznos izrečenih kazni po osnovu podnetih prekršajnih prijava je 2 miliona dinara. Na osnovu Zakona o finansijskoj podršci i porodici sa decom, od 1. januara ove godine roditeljski dodatak za rođenje prvog deteta iznosi oko 345 hiljada dinara, što je za skoro 24 hiljade više u odnosu na 2021. Također, uvećan je i iznos paušala za nabavku opreme za decu na nešto preko 6 300 dinara. Roditelji drugorođenog deteta dobit će oko 285 hiljada dinara, koje će biti izmirene u roku od 2 godine. Za treće dete roditeljski dodatak iznosi 1.830.000 dinara i isplaćuje se za period od 120 meseci, dok za četvrto dete visina primanja je nešto preko 2.750.000 dinara koja se isplaćuju 10 godina. Uvećani su i jednokratni iznosi za treću i četvrtu bebu, pa će tako roditelji sada primati 255.000 dinara. Na osnovu Zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, svake godine se dva puta godišnje, odnosno 1. januara i 1. jula, vrši usklađivanje nominalnih iznosa za sve vrste prava koje se ostvaruju iz oblasti finansijske podrške porodici sa decom. Tako su i ove godine rešenjem nadležnog ministra utvrđeni novi nominalni iznosi roditeljskog dodatka, paušala za nabavku opreme za svako novorođeno dete, za jednokratnu pomoć za novorođeno dete za roditeljski dodatak, za dečji dodatak, i utvrđeni su novi nominalni iznosi cenzusa za ostvarivanje prava na dečji dodatak. Kada je u pitanju dečji dodatak, povećan je nominalni iznos cenzusa, odnosno iznos ukupnih primanja svih članova domaćinstva podeljen sa brojem člana. Za redovnu grupu na 11.489,58 dinara, za jednoroditeljske porodice je to 14.936,46 dinara, odnosno za staratelje i roditelje deteta sa smetnjama u razvoju ili deteta sa invaliditetom je iznos od 13.787,45 dinara. Kada je u pitanju paušal za nabavku opreme za decu, iznos je isti za svako rođeno dete u porodici, to jest preko 6.300 dinara. Povodom informacija da su se na tržištu u Srbiji pojavile psihoaktivne supstance u obliku žvaka, takozvana kids droga i snus, Ministarstvo unutrašnjih poslova je saopštilo da njihovi službenici prilikom pronalaska bilo koje supstance za koju posumnjaju da je droga istu oduzimaju. Posle toga se vrši dalje veštačenje u Nacionalnom centru za kriminalističku forenziku kako bi se utvrdilo da li se radi o psihoaktivnoj supstanci, to jest o drogi.
Policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova u prethodnom periodu nisu pronašli takozvanu kit s drogu, a razne droge u obliku raznobrojnih tableta koje podsjećaju na bombone se pojavljuju već decenijama. Snus je duvanski proizvod i ne nalazi se na spisku psihoaktivnih kontrolisanih supstanci koji je određen pravilnikom o utvrđivanju spiska psihoaktivnih kontrolisanih supstanci, što znači da nije droga. MUP navodi da je potrebno da roditelji razgovaraju sa svojom decom i da ih upozore na sve opasnosti sa kojima se mogu suočiti i da upozore decu da ukoliko dođu u kontakt sa ovakvim supstancama, iste ne uzimaju. Policijski službenici posebno prate bezbednosnu problematiku u školama i u zoni škola i u skladu sa tim preduzimaju sve potrebne mere i radnje na suzbijanju svih oblika kriminaliteta, a sprovode i niz preventivnih aktivnosti vezanih za borbu protiv droga. Molimo roditelje kao i ostale građane da pre deljenja ovakvih informacija posredstvom društvenih mreža iste dostave najbližoj policijskoj stanici, navedeno je u saopštenju MUP-a. U nastavku panorame saznaćete do kada je otvoren javni poziv za dodelu na korišćenje tri stambene jedinice namenjene za socijalno stanovanje u zaštićenim uslovima na teritoriji Leskovca i kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Komisija za izbor korisnika za rešavanje stambenih potreba izbjeglica i interno raseljenih lica grada Leskovca raspisala je javni poziv za dodelu na korišćenje tri stambene jedinice namenjene za socijalno stanovanje u zaštićenim uslovima na teritoriji Leskovca. Javni poziv je otvoren do 25. februara tekuće godine i objavljen je na oglasnim tablama Centra za socijalni rad Leskovac, Odeljenja za društvene delatnosti i lokalni razvoj gradske uprave, kao i na internet prezentaciji grada Leskovca. Obrasce prijava, izjava kao i ostale informacije u vezi sa javnim pozivom zainteresovana lica mogu dobiti u prostorijama Povereništva za izbjeglice i migracije i Centra za socijalni rad. Pomenute stambene jedinice nalaze se u naselju Slavko Zlatanović u ulici Dragana Petrovića Stoleta. U čast prvog srpskog arhijepiskopa i prosvetitelja škole u Srbiji sutra 27. januara obeležavaju Dan duhovnosti, školsku slavu Svetog Savu. Praznik Svetog Save jedan je od najvećih hramovnih i porodičnih praznika u srpskom narodu. Svetkuju ga mnogi zanatlije, proglašen je i za školsku slavu, a oni koji ga praznuju priređuju prigodne priredbe uz sečenje slavskog kolača. Sveti Sava rođen je 1169. godine kao Rastko Nemanjić u gradu Rasu i bio je najmlađe dete velikog srpskog župana Stefana Nemanje i njegove žene Ane. On je bio srpski princ, monah, iguman manastira Studenice, književnik, diplomata i prvi arhijepiskop autokefalne Srpske pravoslavne crkve. Sveti Sava je, kako bismo rekli, srpsko sve. Dakle, Sveti Sava je ukorenio naš narod na teška vremena, dakle u pravoslavlju, s obzirom da je Stevan Prvovenčani 1217. godine dobio krunu iz Rima, dakle, sa zapada. On je, dakle, preduzeo određene korake, dakle, postavši prvi srpski arhijepiskop i kao domaći vladar, dakle, krunisao je svoga brata Stevana Prvovenčanog za prvog srpskog kralja i time obnovio srpsku državnost. Za školsku slavu ovaj praznik je ustanovljen 2. januara 1840. a Sveti Sava proglašen je za patrona svih škola i od tada se svečano proslavlja Savindan. Godine 1945. proslavljanje ovog praznika bivo ukinuto odlukom tadašnjih vlasti, a posle poluvekovne zabrane u komunističkom režimu ponovo se nastavilo sa obeležavanjem školske slave. Godine 1945. proslavljanje ovog praznika bivo ukinuto odlukom tadašnjih vlasti, a posle poluvekovne zabrane u komunističkom režimu ponovo se nastavilo sa obeležavanjem školske slave. Čovek iz naroda, pre svega ličnost koja je obeležila srpsku istoriju u srednjem veku, slobodno možemo reći da je to bilo zlatno doba u istoriji srpskog naroda. Zašto kažemo zlatno doba? Pa prvenstveno jer je utemeljio hrišćanstvo među običnim narodom, bio je prvi srpski učitelj,
proširio je delatnost prosvetno-kulturnu i ono što je najvažnije, Srpska crkva je postala autokefalna, odnosno srpski narod je birao svoje episkope, a Sveti Sava je bio prvi srpski arhijepiskop. Bio je diplomata. Zašto kažemo diplomata? Zato što je putovao širom svete zemlje, on je kupovao crkvene imanja, pomagao hrišćansku crkvu, odnosno istočno pravoslavne hrišćani, time širio jednu, eto, daju neku duhovnu dimenziju u svom radu. Praznična pesma za Savindan je himna Svetom Savi, a mnogi vernici proslaviće ga i u svojim domovima kao krsnu slavu. A više desetina vernika prisustvovalo je večeras liturgiji koju je u crkvi od Đakliji služio vladika Niški Arsenije sa leskovačkim sveštenstvom. Liturgija je održana povodom sutrašnjeg praznika Svetog Save školske slave koja se obeležava u čast najvećeg srpskog svetitelja. Da vidimo kakvo vreme prognostičari najavljuju za naredne dane. Petak oblačno sa snegom uz povećanje visine snežnog pokrivača, a samo se na istoku zemlje kao i ponegde u Banatu očekuju mešovite padavine. Kiša, susnežica i sneg. Vetar slabi i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od -2 do 0, a najviša od 0 do 3 stepeni. Nastavlja se period sa relativno nepovoljnim uticajem biometeoroloških prilika na hronične bolesnike. Naročito oprez se savjetuje osobama sa bronhijalnom astmom i srčanim tegobama. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu glavobolja, razdražljivosti i bolova u kostima i zglobovima. Povećana pažnja u saobraćaju je preporuka svim učesnicima. U subotu oblačno, povremeno sa slabim snegom, vetar slab i umeren, severozapadni, na planinama povremeno jak. Najniža temperatura od -2 do 0, najviša od 0 do 2 stepena. U nedelju umereno do potpuno oblačno uz prestanak padavina, vetar slab i umeren, severozapadni. Minimalna temperatura od -3 do 0, najviša od 0 do 3 stepena. Još jednom pregled najvažnijih vesti. Marko Blagojević, ministar za javna ulaganja, sa gradonačelnikom Leskovca Goranom Cvetanovićem obišao je opštu bolnicu, gde su aktuelni radovi na rekonstrukciji levog krila ove zdravstvene ustanove. U protekloj 2022. godini na području Jablaničkog okruga inspekcija rada obavila ukupno 1150 kontrola u oblasti radnih odnosa. U radu na crno zatečeno 57 radnika. Od 1. januara roditeljski dodatak za rođenje prvog deteta iznosi oko 345.000 dinara, što je za skoro 24.000 više u odnosu na 2021. Više informacija o ovim i o drugim vestima možete pogledati i na sajtu Televizije Leskovac na adresi www.tvl.rs. Panorama je završena, poštovani gledaoci. Hvala na pažnji i prijatno večer.